U Banja Luci je održan sastanak izvršnih odbora Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske i novoizabranog rukovodstva Srpske akademije nauka i umjetnosti iz Beograda. Predsjednik ANURS-a Rajko Kuzmanović je naglasio da ove dvije institucije veže društveno-istorijska osnova, a to je da narod Srpske i Srbije i drugi pravoslavni narodi imaju neke zajedničke iskonske istorijske ciljeve i da je to glavni temelj koji povezuje ove dvije akademije. Kuzmanović je naglasio da bez obzira na dokumente koji su pravne prirode, Akademiju nauka i umjetnosti Republike Srpske i Srpsku akademiju nauka i umjetnosti veže jedan zajednički cilj, a to je borba za nauku, identitet srpskog naroda, borba za sve ono što je progresivno u sistemu koje pokrivaju dvije akademije. Veže nas i Ustav Srbije, Ustav Republike Srpske i Ustav Bosne i Hercegovine, gdje kaže da postoje određene paralelne veze između Republike Srpske i Republike Srbije. Vidite, to je dobro da imamo takav dokument, ali moram reći da je značajni za nas onaj sporazum koji smo potpisali prije 7 godina o toj saradnji. Okosnica programa novog rukovodstva Srpske akademije nauka i umjetnosti bit će kontinuitet sa prethodnim periodom u kojem je saradnja između ove dvije akademije postavljena na jedan viši kvalitetniji nivo, naglasio je Knežević. Mislim da smo dosta toga uradili danas, da smo na dobrom putu i da će zaista u narednom periodu biti mnogo više zajedničkih aktivnosti nego što ih je bilo u ovom prethodnom periodu. Jedna od tema razgovora odnosila se i na izdavačku djelatnost, a dogovorena je zajednička organizacija naučnog skupa na temu Srpski duhovni identitet, koji bi trebalo da se održi u Banja Luci do kraja tekuće godine.